Paraolimpijski komitet Srbije priredio je danas svečanost u Skupštini grada, na kojoj se zahvalio medijima na podršci tokom igara u Riju, a među laureatima bio je i naš portal. Posle obraćanja predsjednika komiteta Zorana Mićovića, usledila je dodela zahvalnice i medalja medijima od strane članova srpskog tima. Redakcija BKTV News ovim putem se zahvaljuje Paraolimpijskom komitetu Srbije što su prepoznali naš trud i rad, ali i zadovoljstvo i radost što se izveštavanja iz Rija tiče. Ova zahvalnica i medalja biće vetar u leđe za sve naredne akcije i događaje koje komitet organizuje, a kojima ćemo se rado odazvati.